Prošlo je nešto više od šest meseci od kada se u selu Šušeoka srušio plavi most na Kolubari. Most je pao u trenutku kada je tuda prolazio kamion natovaren građom. Od tada meštani Šušeoke i okolnih sela odsečeni su i dalje od svojih imanja kao i najbliže veze sa putem Valjevo-Beograd. To je se desilo letos, ja sam bio prisutan, bio sam onda kada je baš kamion ovaj zakačio s kukom i povuko most ovde, ovaj, bio natovaren i upo dole i od tada stoji tako, niko ništa ne radi ti su Šovka, Đuđa, Slašić, idu ljudi iz Petnice, iz Biloševca, od Valjeva, tuda idu, idu iz Lukavca, iz Popčaka, iz Hlance, idu na stočnu pijatu, sve se to, sve to vezalo, išli kamioni, išli ljudi. Kamion sa mlekom koji skuplja mleko, on svaki dan prolazi dva puta. Ali radnici koji su u divcima i šta ja znam dole preko Kolubare idu u Beloševac, u firmu da rade, to je ovaj Golden Lady, da. znači njima to odgovara, sad moraju da idu ili putem za Mionicu ili preko Valjeva, a to je dalje 20 kilometara. Imamo tamo i imamo tamo borbake da sečemo drva, imamo prelaz tamo za Lukavac-Vogost, tamo unukam ide za Beograd u školu, tamo mislim i unuk, mora voziti ranokolo, nakon preko ovodna su u divce i tako. Preko Plavog mosta je najbliža veza sa imanjima, ali i sa putnim pravcem Valjevo-Beograd i sa autoputem Miloš Veliki. Meštani izražavaju bojazan da bi Plavi most, sada kada je srušen, mogao biti preteća potencijalna brana na reci Kolubari ukoliko bi velika voda usled padavina ili otapanja snega u planinskom području nanela granje i rečni mulj. Ako ga ne izvade, bit će poplave, jer će da... Ovaj, Branu. Te... Da, jeste da se napravi brana od, od mulja i od vrba i onda će blokirati i zaće voda van. Ipak predsjednik opštine Mionica Boban Janković smatra da nema opasnosti od poplava. Mi smo se obraćali Srbija vodama, naravno i oni su ljudi nama rekli da je moguće skloniti njega uz određene elaborate, planove i, kažu više jednom, reka kolubara i ingredencijama Srbija voda. Dok se ne sagradi novi, jedan od predloga je da vojska postavi Pontonski most. Velika i skupa investicija mosta, rušenja i ovo, i da je u toku pribavljanje sredstava, gdje je vojska juče dolazila da okay. na licu mjesta da vide za uklanjenje mosta i da se trenutno postavi potonski dok ne bude. To su informacije koje me dok ne bude mm -hmm. dok ne bude gotov projekat koji je u toku. Obraćali smo se ministarstvu odbrane i oni su ljudi dolazili, pogledali gdje bi mogli da postave taj pontonski most, kako se već zove. Međutim, tu je zaista reka dosta široka. Onda tražili su alternativu, te bi ga postavili na nekom mužem delu u reke, međutim, dotle nemaju neki pristupni putevi i kad bi se to postavilo da neke tehničke stvari imaju. Za novi most na Kolubari u Šušeoci, za koji se radi projekat prema proceni, potrebno je od 40 do 50 miliona dinara. Ako se zna da je budžet opštine Mijonica 450 miliona dinara, jasno je da je to prevelika investicija, zbog čega meštani, ali i čelni ljudi Mionice očekuju pomoć države. Inače, čelični most na reci Kolubari u mestu Šušeoka strušio se krajem jula 2020. godine, kada je preko mosta prelazio kamion na tovaren građom. Most je pre nekoliko decenija inače preseljen iz sela Divci, gde je premošćavao Kolubaru na putu Divci-Mionica. Nakon prebacivanja, prefarban je u plavu boju, pa su ga meštani Šušeoke i okolnih sela nazivali Plavi most. Inače, most je sagrađen 1922. godine za vreme vladavine kralja Aleksandra Obrenovića.